Vlada Srbije je na početku pregovora sa Evropskom unijom jasno rekla pred predstavnicima Evropske komisije da proces evropskih integracija pripada svim građanima. Međutim, od tada je vlada Aleksandra Vučića donela niz uredaba kojima se na dokumenta iz procesa evropskih integracija stavlja oznaka tajnosti. Time vlada ne samo da je svojim građanima poručila da nisu poželjni u procesu evropskih integracija, nego i nedvosmisleno krši zakon o slobodnom pristupu informacijama od javnog značaja. Podaci koji se odnose na proces pregovaranja sa Evropskom unijom od kraja prošle godine mogu nositi oznaku restriktivno ili limite, što znači da državni organi nisu dužni da dokumente daju javnosti na uvid. Na to je oštro reagovao poverenik za informacije od javnog značaja i poručio da se takvom oznakom direktno krši zagarantovano pravo javnosti da zna. Pretpostavka je da je svaka informacija i svaki dokument dostupan javnosti. To je pretpostavka. Ukoliko organ javne vlasti tvrdi da postoji neki pretežni interes zasnovan na zakonu, on mora da to obrazloži. Ne može se ni u kom slučaju pozvati samo na oznaku restriktivno, znači to apsolutno bi bila osnovana žalba. Čini se da vlada i ministarstva zakone ipak tumače potpuno drugačije. Ne možete očekivati da je pristup informacijama samo posluga. Ja iskreno to ne bih mogao ni da razumem. Pregovore vode država, a da je civilni, odnosno organizacije civilnog društva i zainteresovana javnost pridruženi partner u tom procesu. Znači, proces vode državne institucije, državni organi. Za razliku od stava državnih službenika da proces evropskih integracija isključivo pripada državi, civilni sektor ima potpuno drugačiji pogled. Nijedan dokument koji je u vezi sa evropskim integracijama države ne sme da bude označen kao tajan. Mi razumemo da postoje određeni interesi države, da određene dokumente ili informacije koje mogu da izazovu štetu državi, da takvi dokumenti zaista i po sadašnjem zakonodavstvu mogu da budu proglašeni za tajne ili za službena dokumenta, ali nikako dokumenta koja će uticati na život svih građana u Srbiji. Međutim, vlast zaboravlja to da krajnju odluku o ulasku Srbije u Evropsku uniju donose građani na referendumu, a da bi tu odluku doneli, potrebno je da budu potpuno i adekvatno informisani. Mislim da postoji suštinsko nerazumevanje da su svi oni podaci kojima država i organi javne vlasti raspolažu zapravo vlasništvo svih nas građana. I da postoji zabluda od strane svih onih koji su na čelu institucija i u procesu sa evropskih integracija, da su to zapravo njihovi lični podaci ili da su to nekakvi podaci kojima oni mogu da raspolažu po sobstvenom nahođenju. To nije tako i to nije tako makar u demokratskim društvima. A da li smo mi demokratsko društvo je verovatno neka posebna tema koju treba diskutovati. Ono o čemu još treba diskutovati su svakako razlozi zbog kojih vlast teži da građanima ograniči pristup informacijama koje se odnose na evropske integracije. Jedan od njih svakako može biti to što u tim dokumentima postoji jasan spisak svega što država treba da uradi na putu ka članstvu u Evropskoj uniji. Izostavljanjem tih dokumenata osnovano sumnja da većina tih obaveza nije ispunjena i samim tim neobjavljivanjem ili nedostupnošću tih dokumenata se donekle skriva informacija vezano za ispunjavanje obaveza na putu ka EU. Uprkos svemu što je vlada učinila da građanima oteža pristup važnim dokumentima, civilni sektor najavljuje da će nastaviti da od institucija traži sve potrebne podatke.